kotlarnice doma zdravlja i bolnice koje su najveći zagađivači vazduha u Užicu biće ove godine konvertovane sa mazuta na gaz. Ministarstvo zdravlja trebalo bi da obezbedi 80.000 evra za konverziju kotlarnice u domu zdravlja, a deo sredstava obezbeđen je i budžetom grada. Gold gondola na Zlatiboru privodi se kraju, radovi se izvode po planu i po snegu i niskim temperaturama. Na kraju januara, po rečima direktorke Bojane Božanić, bit će napravljen presek i tada će se znati tačan datum otvaranja ove turističke atrakcije. 13. Međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf počinje večeras na Mećavniku i trajaće do 18. januara. Svečano će ga otvoriti ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević i osnivač, reditelj Emir Kusturica. Srpski skakavac Satare izložen je u Njujorku na izložbi u Japanskom kulturnom centru. On je rad Užičanke Ivane Tamše Minić, koja pravi lutke u japanskoj tehnici amigurumi. Tema izložbe su ugrožene biljne i životinske vrste, poziv za ovaj važan događaj na kojem se predstavlja više od 100 umetnika iz 30 zemalja, stigao je lično od Japanca Takashija Ikezabe, vlasnika galerije u Njujorku. Ne očekujem previše, zato što ima mnogo umetnika, ali se nadam da će možda otvoriti neka nova vrata. Košarkaši Slobode savladali su u 15. kolu Košarkaške lige Srbije u Zemunu ekipu Mladosti rezultatom 121-95. Nakon ove 10. u nizu pobede, Sloboda je prva na tabeli sa 28 bodova. Na Tić polju na Zlatiboru održano je međunarodno takmičenje u skijaškom trčanju koje je okupilo oko 100 takmičara iz 10 zemalja. U ekipnoj konkurenciji prvo mesto pripalo je ekipi Litvanije, Srbija je druga, a Bosna i Hercegovina treća. U okviru manifestacije Božićni trg danas počinje besplatna škola klizanja za decu od 3 do 7 godina. Trajaće do 20. januara u periodu od 14 do 16 časova. Na gradskom trgu u Užicu večeras će se uz trubače, pevačka društva i tradicionalnu hranu obeležiti doček pravoslavne nove godine. Program traje od 18 do 21 čas. Doček se organizuje u Jablanici i Novoj Varoši. Na Zlatiboru nema organizovanog dočeka pravoslavne nove godine na Kraljevom trgu.